Na kondeset dana i prvi čovjek crnogorske vlade progovorio je o protestima Demokratskog fronta na bulevaru Svetog Petra Cetinskog. On misli da je njihov cilj da se mimo demokratskih pravila i van institucionalno promijeni vlast u Crnoj Gori. Đukanović je podsjetio na ono što je pričao i uoči samih protesta, a što su tada, kako kaže, organizatori demantovali. Informacije koje u vlasti imamo su da nije riječ samo o zahtjevu za smjenu vlasti, nego da je potencijalno riječ o anticrnogorskim protestima, da je riječ o antidemokratskim protestima, da je riječ o antinatovskim protestima. Potvrda za tomu je, kaže, i sve ono što se u nedjelju dešavalo na platovu ispred Skupštine kada je demonstrante podržao mitropolit crnogorsko-primorski Amfilohije. Kada su saopštene ocjene, rekao bi na opšte odobravanje organizatora skupa, koje su, da kažem, apsolutno ne samo antinatovske, nego i antievropske. Dakle, i to ne skriveno, nego vrlo otvoreno. Poslanik Demokratskog fronta Predrag Bulatović pozvao je premijera da podnese ostavku uz poruku da DF nastavlja sa protestnim skupom ispred Skupštine svakog dana 24 sata. Mi ćemo biti istrajni u našim protestima. Protesti su iz dana u dan brojniji. Svaki dan su šanse DPS-a i vlade sve manje da budu tvrdoglavi. On se ponaša kao i svaki diktator. On saopštava to što saopštava. Ja ga pozivam da podnese ostavku, jer je to ključ za razrešenje ove krize. Funkcioner DF-a tvrdi da su jučerašnje šetnje u 14 crnogorskih gradova uspjele, iako su procjene policije da u njima nije učestvovalo ni 1000 ljudi. A to što iz fronta tvrde da neće odustati od protesta sve do pada vlade, za premijera je znak da će okupljanja potrajati. Odgovorna vlast ne smije sebi dozvoliti da se ponaša u skladu sa ultimatumima koje joj postavlja 6% ili 10%, jer bi na taj način pokazala svoju neodgovornost prema onome što je demokratski izbor građana Crne Gore i prema onome što je stav onih 94% crnogorske javnosti koji ne učestvuju u ovakvim manifestacijama koje organizuje Demokratski front. Konstataciju da su protesti anticrnogorski premijer je potkrijepio informacijom da je podrška protestima stigla samo sa jedne adrese iz Beograda. On kaže da se radi o Demokratskoj stranci Srbije, što je ističe potvrda dobrih odnosa sa tom zemljom.